Selam aleikum, dragi učenci. Poštovani roditelji, nadam se da ste svi dobro. Učiteljica Natalija. Danas ću biti vaša učiteljica za drugi razred. Bosanski jezik, predmet bosanski jezik, razred drugi, nastavna jedinica, imenici, glagoli, vježbanje. Nastavna jedinica vam se nalazi u udžbeniku Na krilima mašte, na strani 47 i 82. Potreban pribor za današnji čas, sveska, olovka, gumica i udžbenik. Prisjetimo se. Učili smo već ranije imenice. Šta su imenice? Imenice su riječi koje označavaju imena bića, predmeta i pojava. Recimo, šta vidite na slici? Na slici vidite dječaka, biće, traktor, predmet, duga, pojava, oblaci, također. Učili smo i glagole. Šta su glagole? Glagole su riječi kojima se izriče radnja, na primjer pisati, sjeći, stanje, na primjer mirovati, spavati, izbivanje, kišiti, roditi se i tako dalje. Hajde sada da pokažemo na jednom primjeru. Recimo, imate rečenicu dječak uči. U ovoj rečenici šta je imenica, a šta glagol? Dječak je imenica, ali također je dječak i biće. Rekli smo imena bića, predmeta i pojava. Dakle, dječak imenica, biće. Ajmo dalje. Uči. Šta je uči? Uči je glagol. Glagoli imaju radnju, stanje, zbivanje. Uči je šta? Radnja. Sljedeći primjer. Sena spava. Hajde pokušajte da pogodite ovdje na ovom primjeru koja je imenica, koji glagol. Šta je sena? Ukoliko je neko od vas odgovorio imenica, odgovor je tačan. Hajde sada da odredimo sena, da li je biće, predmet ili pojava. Sena je ime djevojčice, znači biće. Ukoliko je neko od vas odgovorio biće, onda je odgovor tačan. Šta je spava? Glagol. Da, spava je glagol. Radnja, stanje ili zbivanje. Šta mislite? Stanje. Ukoliko je neko od vas odgovorio stanje, onda je taj odgovor tačan. Ajmo na sljedeći primjer. Munja sjeva. Šta mislite, šta je munja u ovom primjeru? Ukoliko je vaš odgovor bio imenica, odgovor je tačan. Ukoliko je vaš odgovor bio pojava, odgovor je tačan. Sjeva, glagol, da. Sjeva, radnja, stanje ili zbivanje, šta mislite? Ukoliko je vaš odgovor zbivanje, onda je tačno. Zvono zvoni. Odavno nismo čuli kako zvono zvoni, zar ne? Meni nedostaje taj zvuk. Zvono je imenica. Predmet. Zvoni je glagol. Radnja. Dakle, šta radi zvono? Zvoni. Radnja. Domaći zadatak. Pronađi glagol i pridjev u pjesmici Kako kornjače uče. Dragi učenici, nadam se da
smo vam sa ovim par primjera pomogli da malo bolje shvatite imenice i glagole. Nadam se da ste dobro. Vidimo se uskoro. Selam.